Veći broj Prnjavarčana okupio se danas na mestu gde je u oktobru prošle godine u saobraćajnoj nesreći poginula devojčica Vanja Rudić. Oni su zapalili sveće i mirnim protestom izrazili nezadovoljstvo zatvorskom kaznom od 6,5 godina vozača automobila Nisvetu Mujkiću. Okupili smo se danas ovdje da pružimo podršku porodici nastradale djevojčice koja je na brutalan način na ovom mjestu ovdje ubijena od strane narkomana i ubice Nisveta Mujkića, koji je presudom Okružnog suda u Banja Luci za taj čin nagrađen sa 6,5 godina zatvora. Taj proces još nije završen. Porodica ima pravo žalbe i sigurno ćemo pomoći porodici da imaju na raspolaganju najbolje moguće advokate u Bosni i Hercegovini kako bi ta slučaj bio završen onako kako treba. Također želio bih da ova slika danas koja će otići iz Prnjavora bude slika koju ćemo uskoro da vidimo ispred suda u Banja Luci. Mislim da gospoda koja sjede gore moraju da daju odgovore na neka pitanja. Jedno od tih pitanja je šta se dešava sa drogom kada je taj slučaj u pitanju. Nisvet Mujkić je prilikom nesreće testiran ovdje u stanici policije i potvrđeno je da je bio pozitivan na narkotike. Također prilikom pretresa njegovog vozila pronađeni su narkotici. I imali smo situaciju da je sam Nisvet Mujkić na sud priznao da je bio pod uticajem narkotika taj dan, a u optužnici tog dijela nije bilo. Tako da pitamo ljude iz Okružnog suda u Banja Luci šta se dešava sa tim i insistirat ćemo na tome da i to bude uvršteno u optužnicu. Policija samo treba da radi svoje posao malo bolje i do ovog ne bi dolazlo. Ja tako smatram, jer bolje je spriječiti nego liječiti. Kazna je mala, naravno. Ne daj Bože nikom, evo ja sam rodom iz Prnjavora, 20 nešto godina živim u Tesliću, ja i porodica smo došli da damo podršku ovim roditeljima, kao i sa ovaj narod ovdje što je. Tuga i bol, šta reći, kazna je mala, ićemo i u Banja Luku, ićemo, ako treba i do Strasbura, da se takvi, ne samo ovaj momak što je to uradio, nego i svi budući vozači koji voze, da znaju kako da se ponašaju, jer djeca su nam ono što imamo i što je najbitnije u životu.